Dobar dan, petak je 22. mart, vrijeme je za još jedno izdanje emisije BHT1 Uživo. Ja sam Zana Džubur i sadržaja izdvajam. Nakon dobijanja zelenog svjetla za otvaranje pristupnih pregovora s Evropskom unijom, Bosnu i Hercegovinu očekuje usvajanje brojnih zakona. Jedan od prioriteta koji će na putu ka Evropskoj uniji Bosna i Hercegovina morati riješiti je stabilan javni RTV servis. Kako će najviše zakonodavno tijelo BiH uopšte odgovoriti osnovnoj zadaći usvajanju zakona kada je ili u blokadi ili na ivici kvoruma? Dan nakon zelenog svjetla za otvaranje pristupnih pregovora s Bosnom i Hercegovinom, atmosfera u Briselu i našoj zemlji veoma je pozitivna. Ono što je sigurno je da će politički predstavnici u Bosni i Hercegovini u narednom periodu imati znatno više obaveza. Ekipa BHT1 je u Briselu i uživo se javlja Larisa Omerčić. Laro, kakve su reakcije danas iz Brisela? Reakcije su i danas optimistične kao i jučer. Dakle, Bosna i Hercegovina dobila je zeleno svjetlo za otvaranje pregovora. U zaključcima Evropskog vijeća navedeno je da se odobrava početak pregovora na osnovu izvještaja Evropske komisije, ali da će pregovarački okvir biti usvojen tek kada Bosna i Hercegovina ispuni sve relevantne uslove koje od nje zahtjeva Evropska komisija, a odnosi se na uslove iz oktobra 2022. godine. Nakon donošenja odluke sinoć obratili su se medijima predsjednik Evropskog vijeća Charles Michel. On je rekao da je ovo najbolji pokazatelj napretka Bosne i Hercegovine na njenom EU putu. Također zatražio od Evropske komisije da osmisli taj pregovarački okvir koji će biti usvojen nakon što ispunimo sve uslove. Što se tiče predsjednice Evropske komisije Ursule von der Leyen, ona je u svom obraćanju rekla da je ovo historijska odluka i također još jednom istakla da je vanjska i sigurnosna politika Bosne i Hercegovine usklađena sa EU. U nastavku poslušajmo o njihovoj izjavi. To je važna prekretnica. Pozivamo komisiju da radi na pregovaračkom okviru. Naravno, Bosna i Hercegovina mora napraviti određene korake. Pozivamo komisiju da napravi potrebne i relevantne korake koje Bosna i Hercegovina treba i mora poduzeti. Prije nekoliko trenutaka čestitao sam ministru vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i izrazio našu solidarnost i spremnost da sarađujemo s njima i da se pobrinemo da ovo bude pozitivan razvoj u budućnosti. Pozdravljam historijsku odluku da se otvori pristupni pregovori sa Bosnom i Hercegovinom. Ova država je uradila nevjerovatne korake ka Uniji. Više napretka se uradilo u manje od godinu dana nego u prethodnoj deceniji. Bosna i Hercegovina je sada u potpunosti složna sa našom vanjskom i sigurnosnom politikom. Vidjeli smo i značajan napredak u usvajanju bitnih zakona. Sve ovo u Briselu pratili su i BH političari, iako zaista u malom broju, ali tu je šef BH diplomatije i ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković. Bili su tu i ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine Edin Forto i državna zastupnica Sabina Ćudić. Oni su bili optimistični i uoči same sjednice, a svakako optimizam se povećao i nakon odluke vijeća. Poslušajmo o njihove reakcije. Jedan veliki dan za Bosnu i Hercegovinu, ne samo odluka o početku pregovora, nego i zaključak koji je zapravo najkonkretniji motiv za dalji rad koji se poziva na preporuke iz 2022. godine. Komisiji nalaže da odmah kada još dio tih obaveza iz tih preporuka usvojimo, formira pregovarački okvir i formalno to znači da mi do juna možemo to lagano uraditi svi zajedno ako nastavimo ovim tempom. Mnogi su mislili prije godinu dana da nećemo ni ovo uspjeti, pa smo uspjeli. Ono što je ključno je da se stvori momentum. Ja stvarno živim za dan kad ćemo mi na sjednici vijeća ministara, a onda i na parlamentu, na sjednici parlamenta imati 20-30 zakona
koji su svi označeni sa onom oznakom da su za Evropsku uniju, za prilagodbu naše pravne stečevine, nego ovo što stalo pričamo, jedan zakon, dva zakona, pa ono kada gradimo nuklearnu centralu. Veliki korak pred nama naravno je zakon o sudovima i onda sve ostale pripreme, ali evo možda večeras nije vrijeme da razmišljamo o svim tim koracima, iako smo jako puno o njima razgovarali u protekla dva dana. I sasvim sigurno vraćamo se ohrabreni sa energijom i ono što ponavljamo i što ćemo nastavljati da ponavljamo jeste da se rad isplati. O otvaranju pregovora Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom govorimo i dalje. Sa nama je Augustin Palokaj, novinar koji godinama izvještava ovdje iz Brisela. Dobar dan. Dobar dan. Kako komentarišete zaključke Evropskog vijeća nakon otvaranja pregovora? One su za mene očekivane, ali svakako je to povijesna odluka za Bosnu i Hercegovinu. Odluka o otvaranju pregovora se usvaja samo jednom i ona mora biti na razini šefova država ili vlada i to je učinjeno sinoć. Ona druga rečenica u zaključcima o usvajanju pregovaračkog okvira je poruka. Znači, dalje ne mora biti na razini šefova država ili vlada, mogu ministri, mogu ambasadori, ali prije toga se moraju ispuniti kriteriji, a to su oni preostali uvjeti iz 2022. Nema ih puno, ali nisu ni tako lagani. Znači, dobro je što je u tekstu koristen diplomatski jezik Europske unije, oni su majstori u korištenju takvog jezika i oni su ostavili otvoreno koje sve mogu biti zaključci. Dakle, ne kaže se treba ispuniti preostale uvjete, nego treba učiniti relevantne korake, sve relevantne korake. Dakle, je li moguće da neko učini korake, ali da tim koracima ne dođe do cilja. Tako da, mislim da je poruka i jezik koji se koristi u tim zaključcima pozitivan, najbolji mogući u ovim trenucima za BiH. Gledajući naše susjede koji imaju otvorene pregovore ranije, dakle prije nas i danas, gdje se nalaze, ima li Bosna i Hercegovina nakon ove odluke mjesta za optimizam? Naravno, ima mjesta za optimizam, ali uvijek treba učiti od sudbine onih koji su prije vas u procesu. Dakle, Hrvatska je učila od iskustva drugih, sada Crna Gora, Srbija, Albanija i Makedonija uče od iskustva Hrvatske, ali to je i pokazatelj da bez određenih političkih pomaka ne možete niti dobiti šancu. Primjerice, Srbija bi bila spremna sad otvoriti nekoliko poglavlja, a s obzirom da ne želi uskladiti vanjsku politiku s politikom EU, ne može ići dalje i prošle je više od dvije godine, još od kraja 21. Srbija nije otvorila niti jedno poglavlje. Crna Gora je imala unutarnju političku krizu skoro tri godine i nije zatvorila ništa. Dakle, to pokazuje da u procesu morate kombinirati političku volju i ispunjenje zahtjeva za reforme. A reforme nisu moguće ako u zemlji ne postoji političko jedinstvo ili barem konsenzus o onim reformama koje su nužne za napredak na putu prema Europskoj uniji. To je ta lekcija koju može BiH naučiti od susjeda i da time, znači procesom reforme kod kuće i stvaranjem političke volje u EU, diktirate na neki način i tempo kojim bi išli ti pregovori kad se jednom i formalno otvore. Hvala vam na vašem vremenu. Hvala i vama. Svakako, činjenica je da je naša zemlja napravila veliki korak na tom putu prema Evropskoj uniji, ali svi trebaju biti svjesni da je još mnogo posla pred nama, pred političarima koji trebaju pokazati da zaista žele ići jedinstveno tim putem, jednim glasom. Moraju imati na umu da je pred nama usvajanje i tehničkih izmjena izbornog zakona, da to Brisel očekuje, pogotovo jer je nedavno na to podsjetio i komesar za proširenje EU Oliver Varhelji, dakle da očekuje da se usvoje te izmjene do izbora u oktobru. Izbori su sve bliže, tu je i usvajanje zakona o sudu BiH, ali evo svakako vrijeme će pokazati koliko će političare, odnosno koliko ih je ohrabrila ova odluka Evropskog vijeća i kako će se stvari odvijati dalje, ali moraju imati na umu da dalji napredak naše zemlje ovisi isključivo od konkretnih rezultata. Toliko za ovo javljanje iz Brisela. Za BHT1 uživo javila se Larisa Omerčić. A na odluku Evropskog vijeća brojne su reakcije iz Bosne i Hercegovine kao i regije. Omer Zeci izdvojio samo neke.
odluku Evropskog vijeća o otvaranju pristupnih pregovora širom Bosne i Hercegovine različito tumače, ali većinski pozdravljaju i to sve strane. Najviše pažnje zaokupirala je činjenica da pregovori jesu otvoreni, ali da će se pregovarački okvir biti usvojen i da će se raspravljati o njemu tek nakon što se ispune svi kriterijumi, dakle koje je i ranije od naše zemlje zahtijevala Evropska unija. Je li naša zemlja dobila zeleno ili pak narandžasto svjetlo, ono koje bi signaliziralo da smo na čekanju? Visoki predstavnik u našoj zemlji Christian Schmidt poručio je kako su sada od naše zemlje i veća očekivanja. Kaže da je ovo veliki korak, ali da je sada više nego ikada ranije potrebno ozbiljno pristupiti provođenju reformi. Poslušajmo i šta je poručio Johan Sattler, šef delegacije Evropske unije u našoj zemlji. Danas je Evropska unija prepoznala da su vaše institucije ostvarili što je potrebno i zaslužili ovu prekretnicu. Ovo je potvrda da je kompromis moguć i da su reforme na dohvat ruke. Šta to znači? Otvaranje pristupnih pregovora je važno priznanje i čini zemlju privlačnijom sa investitore i isto tako produbljuje vaše veze sa Evropskom unijom, počevši od milijardu euro za Bosnu i Hercegovinu iz plana rasta. Kada govorimo o političkim reakcijama, gotovo svi članovi, odnosno lideri političkih partija u našoj zemlji pozdravili su odluku Evropskog vijeća. Predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine, svjestan da je pred našom zemljom još puno posla, kaže da od danas i zvanično počinje novi te sveobuhvatni proces saradnje sa Evropskom unijom. Evropski put Bosne i Hercegovine ne postoji zbog toga da bi neki pojedinci slabili našu državu. Kretanje ka članstvu u Evropskoj uniji mora biti u funkciji izgradnje stabilne evropske i funkcionalne države. Zato otvaranje pregovora s Evropskom unijom treba označiti kraj antidejtonske i separatističke politike. Ta odluka podrazumijeva da domaće strukture rade svoj posao bez uplitanja stranaca, zato što prema kriterijima Evropske unije država mora da pokaže puni kapacitet i demokratski kapacitet prvenstveno, a taj demokratski kapacitet, dakle, domaćih institucija u potpunosti isključuje pojedince koje bi mogli da nameću zakone, mijenjaju entitetske ustave i sva ona čuda koja smo već morali da gledamo mnogo puta do sada. Prema tome, to je proces koji pripada domaćim strukturama i ni na koji način ne pripada ni jednom neizabranom pojedincu, strancu. Zahvale Evropskom vijeću pristigle su i od člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića. Sa druge strane i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik pozdravlja odluku Evropskog vijeća. Odluku smatra velikim priznanjem kako sebi, tako i Republici Srpskoj. Ovo što jeste potvrda da dejtonska struktura Bosne i Hercegovine funkcioniše, da njen sastav od dva entiteta i tri konstitutivna naroda može da bude propulzivan i da je Evropsko vijeće koje juče zasjedalo kao jedan od najvećih autoriteta Evropske unije potvrdilo upravo takvu jednu strukturu i da nema potrebe odustajati od bilo kakve strukture, pa ni promjena ustava u tom pogledu, i mi smo tu lekciju naučili. Makedonija, pogledajte gdje je Crna Gora, pogledajte gdje je Srbija, jedni su 12 godina u ovom statusu, drugi su 14 godina u ovom statusu, mi trebamo pokazati da možemo to vidno skratiti, to se samo od sebe neće desiti. Morat ćemo međusobno razumjeti što je Bosna i Hercegovina, da je konstitutivnost zaglavni kamen Bosne i tu ustavni zaglavni kamen Bosne i Hercegovine, i kad to razumijemo, onda će nam biti lakše se dogovarati, praviti kompromise, prije svega za Bosnu i Hercegovinu. Predsjedavajuća vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto zahvalila se Evropskom vijeću na društvenoj mreži X. Smatra da su zajednički napori dali rezultat. Ostajemo čvrsto odlučni nastaviti rad koji će rezultirati daljnim napretkom i razvojem BiH. Odluka je rezultat rada i dobro iskorištenog geopolitičkog momenta. Ova odluka će pozitivno uticati na daljni razvoj naše ekonomije i reforme, ali za BiH vlasti i institucije posao tek slijedi. Zadatak neće biti lagan jer suština pregovora je preuzimanje i provođenje velikog broja propisa Evropske unije. Dodaću i informaciju da od jutros prisrežu čestitke i od zemalja regiona. Crnogorski predsjednik i premijer čestitali su našoj zemlji otvaranje pregovora sa Evropskom unijom. Omer Zec, BHT1, Sarajevo. Evo i šta kažu građani o pozitivnim vijestima iz Brisela. Ogromni ben. Prije svega financijski. Zatim otvoren put za komunikaciju. Sve što je lijepo u Evropi trebalo bi da se počne ostvarivati ovdje. Nadamo se da će ova garnitura, ovi
loših političara pomalo silaze sa scene, tek ćemo onda vidjeti ljepote. No, ne znam, bit će što će biti. Mi smo iz Njemačke, a i ne pratimo situaciju. Sve će biti teško, pa ne imao tu ništa. Znati sam. Nadam se za sve. Za sve. Pa bilo bi izuzetno dobro kad bi Bosna i Hercegovina bila tamo u sklopu Evropske unije. Mislim da bi bio bolji život i bolji standard života u Bosni i Hercegovini. I za omladinu i za sve ostalo. Sve se mora zaslužiti. Ovdje će im i nama biti lepše. Mi možemo i njima biti u svakom slučaju jako pozitivni, zato što mi imamo obrazovano osoblje, što imamo šume, što imamo kulturu. Situacija nije baš najbolja, što god dođe, dobro dođe. I zahvalni su. Vjerovatno će biti nešto pozitivno, ali političarima će biti bolje nego građanima. A šta će značiti s ovim, ne znam, ali... Prosperitet, napredak. U svakom smislu, samo će nešto političar zakuhati, poslije toga se bojim, a inače sve pozitivno. Zamislite mjesto gdje svježe ubrano povrće ostaje ukusno i hranjivo cijele godine. Kreni za nama! To mjesto je ovdje! Uživajte u ledo smrznutom povrću punom neodoljivog okusa. Ledo. Za mene čuva najbolje. Od povrća! Kolekcija s najljepšim poukama za vaše dijete. Nova knjiga Hrabrost ima mnogo lica je na kioscima. Podijeli svoje uživanje. Ono je radost koju pronalazimo u svakom trenutku. Prezident. Uživanje je važno. Kredit ko kredit? Nije, jer uz nenamjenski i zamjenski kredit sa fiksnom kamatnom stopom, ASA banka svake godine vraća 200 km. Ma hajte, molim vas. ASA banka. Naša i snažna. Šta vaš biznis zaista treba da efikasno komunicirate i sarađujete? Neograničena i besplatna međusobna komunikacija. Flat mobilni internet. Zajednička potrošnja. Kombinacija fiksnih i mobilnih priključaka. Odaberite Top Team uslugu koja najbolje odgovara vašim potrebama. Top Team za top rezultate. BH Telekom. Mašina za suđe vodu štedi, treba tabletu Finish da pobjedi. Pa na putu te romanse, like a Bosch, ni masnoća nema šanse. Bolje nego ručno pranje, Finish čisti svako stanje. Bosch i Finish skupa rade, za mrlje više nema nade. Like a Bosch. Već 110 godina sam tu, posvećen svakoj kapi mlijeka. Sve što se mijenja je moje pakiranje. Naš iskusni kapetan dobro zna šta vaši mali kapetani najviše vole. Šta piće od kvalitetnih komada ribljih fileta. Za ukusne i bezbrižne porodične avanture uživajte u ledo ribljim štapićima i ribljem filetu u hrskavoj panadi. I u nastavku govorimo o aktuelnim temama. Naš gost je Predrag Kojović, poslanik naše stranke u predstavničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine i član zajedničke komisije za evropske integracije. Gospodine Kojoviću, dobar dan. Dobar dan, hvala. Evo, odluka o otvaranju pregovora ne znači početak pregovora. Pregovori zapravo počinju usvajanjem pregovaračkog okvira, a uslov svih uslova je usvajanje i provedba svih 14 ranije definisanih prioriteta. Šta mislite, kako će nam to ići u nekom narednom periodu? Pa jeste, kao što ste rekli, pregovarački okvir se utvrđuje naknadno. Uvijek je, nikada naravno se on ne objavljuje datum međuvladine konferencije i početka pregovora kada se donese odluka o otvaranju pregovora, jer zato što je slučaj svake države drugačiji, tako da se nakon odluke onda uspostavlja tim koji će na neki način ocijeniti šta je sve potrebno za tu zemlju da uradi. I moram reći da smo mi već poduzeli mnoge aktivnosti za ove, poduzeli mnoge
pripreme za ove aktivnosti koje slijede nakon ove odluke, očekivali smo ovakvu odluku u smislu pripreme međuvladine konferencije, pripreme za jedan ubrzani screening, odnosno pregled našeg zakonodavstva koji se sada radi anketnom metodom i traje puno kraće. Ja zaista mislim da kada bi svi bili odgovorni i nastavili raditi možda ovakvim ritmom kakvim smo radili ove godine, da bismo negdje u junu, julu mogli dobiti datum pregovora i na neki način otvoriti ove procese. Ali evo čini se da vlada... I oprostite samo još ovo. Vidio sam u medijima dosta postoji neke, mislim, nejasnoće u vezi šta je još ostalo da se ispuni. Odluka se ne referiše na mišljenje komisije iz 2024. godine, nego iz mišljenja komisije od 2022. godine. I kada pogledate taj spisak koji nam je dat u 2022. godine, onda zapravo vidite da smo mi 90% tih stvari uradili. Tako da nam je ostalo samo još jedan mali dio da uradimo da bismo na neki način ispunili ove uslove koji su ostavljeni. Međutim, čini se da vlada euforija kao da smo poslali članice Evropske. Pa dobro, znači šta, ja mislim, ljudi toliko su navikli nekako na neuspjehe i uvijek neke loše vijesti iz Bosne i Hercegovine, da imam osjećaj da je svima, ne samo opoziciji, jako teško zapravo da prihvate da se našoj zemlji dogodilo nešto lijepo i pozitivno i da smo uspjeli, to ne jedna određena grupa ljudi, nego svi zajedno. Koje od poglavlja na putu ka punopravnom članstvu u Evropsku uniju će biti najteže ispuniti za Bosnu i Hercegovinu? Šta mislite? Pa, znate kako ono kažu za Bosance, je najveća prepreka na putu oko svijeta, kućni prag. Nekada je poglavlje pravosuđa i vladavine prava, koje je jedno od najtežih poglavlja generalno, bilo broj 23 i 24 od 35 poglavlja. Ono je sada broj 1 i to će Bosna i Hercegovina će u stvari svoje pregovore sa Evropskom unijom otvoriti i govarajući o tom poglavlju koje je vjerovatno možda i najteže i kako neko najkompleksnije. Tema koja se spominje proteklih dana jeste ko će biti glavni pregovarač nakon otvaranja pregovora sa Evropskom unijom. U stvari, ko će imati tu odgovornu ulogu još nije poznato. Međutim, političari iz Republike Srpske smatraju da to mjesto pripada njima. Kako vi gledate na to? Pa, da vam kažem, vidio sam mislim da to mjesto ne pripada ni federaciji, ni Republici Srpskoj. To mjesto pripada jednom određenom profilu ličnosti koji mi tražimo, nekoga koji zaista mora imati određen, mislim, ja sada mogu taj profil osobe, neko ko jako dobro poznaje evropski proces, evropsko zakonodavstvo, naše zakonodavstvo, neko ko ima jako dobru diplomatsku mogućnost da komunicira između Europe i naših lidera ovdje sa političkim subjektima u Bosni i Hercegovini. Znači, puno znanja, profesionalnosti i taj profil osobe može da živi u federaciji ili u Republici Srpskoj, možda negdje u inostranstvu i tako dalje, ali se nadam da ćemo vrlo brzo pronaći. Da li ste možda razgovarali konkretno o nekom imenu? Ne, nismo zaista. Kako komentarišete izjavu Zorana Milanovića od juče da će Bosna i Hercegovina pregovarati 500 godina i generalno podijeljene stavove u Bosni i Hercegovini? Evo danas isto tako naznačio da Bosna i Hercegovina je mogla davno početi pregovore s Evropskom unijom, samo da je bilo iskrenosti i poštenja briselske birokratije. Znači, ja sam vrlo, kako rekao, svi kažu da sam jako smiren čovjek i djelujem na druge, ali kada sam pročitao kako rekao, a ovo nije prvi put izjavu Milanovića, da će naši pregovori trajati duže nego što je Bosna bila pod turskom okupacijom, čovjek osjeti potrebu da uzvrati na isti način uvredama nekima, stvarno to nije moj stil, ali vjerujte da to su moje osjećanja. Mislim, ja mislim da taj čovjek ima jezik, ali mozak nema. Mislim, to što on govori, izgovara svaki dan je degutantno, primitivno i ne može se nikakvim sapunom oprati. Zbog čega tolika doza negativnosti? Ne znam, ja mislim da se radi, on je se počeo ponašati kao neka vrsta Trumpa za siromašnje. Šta će uopšte biti sa radom državnog parlamenta, odnosno jednog njegovog doma, nakon što je kompletan klub Bošnjaka u Domu naroda pustio zadnju sjednicu, jer su za njih sporne izmjene zakona o Ustavnom sudu ipak uvrštene na dnevni red? Kako vi vidite da bi se moglo izaći iz ove krize? Pa ja ne vjerujem da je to kriza i mislim, iskreno, nisam baš razumio ni taj potez. Mi u predstavničkom domu, kada se nađemo u situaciju koju su oni našli, gdje je delegat Nešković već 8. ili 9. put, ja vrlo često idem na sjednice Doma naroda, predlaže da se uvrsti nešto na dnevni red i on po poslovniku našeg parlamenta ima pravo na to.
I najbolji način da se, ovaj, kako rekao, da imate odnos prema takvim ljudima koji iz političko-marketinških razloga predlože neki zakon, jeste da ga stavite na dnevni red, oborite i maknete ga na neki način sa stola, ovaj, da se o njemu više ne raspravlja. Sve dok on nije uvršten u dnevni red, to daje priliku ovom delegatu da ga svaki put predlaže i insistira da se on u skladu sa poslovnikom uvrsti. Zašto su, kako rekao, bošnjački klub izašao, ja ne znam, jer bez njihovog glasa... Ali evo iz HDZ-a kažu da je tu svojevrsna blokada. Taj čin napuštanja sjednice? Pa da vam kažem, naravno, generalno je neprisustvovanje sjednicama državnog parlamenta definisano kao narušavanje Dejtonskog mirovnog sporazuma i mi imamo mnoge odredbe koje na neki način prisiljavaju parlamentarce da budu prisutni i da se izjasne protiv, za ili suzdržan. Sudije Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, kao što ste danas mogli vidjeti, održali su preskonferenciju o trenutnoj situaciji u Ustavnom sudu. Predsjednica suda Valerija Galić kazala je da sud tokom prošle godine radio u gotovo nemogućim uslovima, jer trojici domaćih sudija su i dalje mjesta upražnjena. Yes. Kada će biti riješeno ovo pitanje? Mi smo imali neke, da tako kažem, dogovore o tome da će iz Republike Srpske biti popunjeno to mjesto. Mislim da je njihov interes da imaju, kako rekao, svoje sudije u Ustavnom sudu. S druge strane, mislim, pazite, Ustavni sud je najviši organ jedne odvojene vrste vlasti, sudske vlasti, i prema mišljenju koje je došlo iz Venecijanske komisije, čini mi se jučer ili prekjuče, oni su sugerisali da će ove sudije koje sada tu mogu produžiti raditi preko 70. godine, iako Ustav, kako rekao to, ali Ustav daje pravo sudu da sam donosi svoja pravila rada. Znači, radi se o jednoj vrlo autonomnoj organizaciji, ali ja mislim da svi bismo trebali se stvarno potruditi da se popuni i Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine, a posebno Državni Ustavni sud. Kako gledate na to da Federacija Bosne i Hercegovine je na neki način u blokadi, sve manje održanih sjednica na federalnom nivou, to jest zastupničkog doma? Pa da vam kažem, mi smo imali jednu, mislim, zaista... I mislim, možda tu trebamo preuzeti odgovornost, možda smo trebali ići, mi govorimo o vladajućoj većini, možda smo trebali ići brže i više na silu, da tako kažem, na mišiće. Dugo je opozicija blokirala rad određenih radnih tijela koja su neophodna za rad parlamenta. Sada smo usvojili neke zaključke, izmjene poslovnika koji bi to trebali da prevaziđu. Ja se nadam sada da će zaista, kako rekao, krenuti taj proces. Jer na federaciji najveći dio odgovornosti kada se tiču ekonomska pitanja, socijalna pitanja i druge, ono što je važno za život građana. U ovom trenutku mi imamo spremni jako puno zakona, ali kako rekao, čekamo da se samo riješe stvari koje se tiču predsjedavajućih domova, rukovodstva domova i da se, kako rekao, završi izbor nekih ljudi koji se nije mogao bez komisije. Često se spominje i predsjedavajuća iz vaše stranke Mirjana Mariković. Yes. Lepić, šta će se dešavati po tom pitanju s obzirom da znamo da je dala ostavku? Ona je, nažalost, to je moja kolegica, mi smo bili u državnom parlamentu u prošlom mandatu, nažalost njeno zdravlje ne dozvoljava više da radi na toj jednoj poziciji koja je vrlo isturena. Ona je podnijela ostavku, nju će zamijeniti kolega Dragan Mijoković. Ja se nadam da će to biti vrlo... Kada će se to desiti? Pa evo, ne znam, u narednih 15 dana. Nema kompromisa oko zakona o sudu BiH. Šta je posrijedi? Da li samo sjedište apelacionog odjeljenja ili su sporne i nadležnosti? Pa izgleda su sporne i nadležnosti i sjedište, ali mislim radimo i ja mislim da ćemo mi, ako bismo zaista sjeli i ozbiljno razgovarali o tom zakonu, mislim da ćemo naći rješenje. Ko će na kraju popustiti što se tiče sjedišta? Mislim da će biti u istočnom Sarajevu? Pa ne očekujem da neko popusti, nego mislim da zajedno nađemo neko rješenje koje će biti prihvatljivo svima. Komesar Evropske unije za vanjsku i sigurnosnu politiku Oliver Varhelji naglasio je da izborni zakon i dalje ostaje uslov za napredak Bosne i Hercegovine na evropskom putu, ali da za to ima vremena do lokalnih izbora. Izbori se raspisuju u maju. Ima li stvarno vremena? Pa, mislim, vi znate, bila je također radna grupa koja je pregovarala o izmjenama izbornog zakona. Ovaj dio koji se zahtjeva od Europske unije i ovaj dio na kojem insistiraju svi je tehnički dio izmjena. Radi se o takozvanom paketu integriteta, kako smo ga ocijenili. I taj dio je manje više usaglašen na radnoj grupi.
Problem je što ne postoji saglasnost za politički dio izmjena izbornog zakona, a HDZ insistira da se ta dva dijela mogu samo zajedno usvojiti. Ali mislim da ćemo u narednim danima malo razgovarati i mislim da će možda se uspjeti postići neki kompromis kako bismo usvojili samo tehnički dio, a naravno onda moramo voditi ozbiljne razgovore. Ja očekujem da ćemo mi uskoro kao državna koalicija izaći sa jednim sveobuhvatnim prijedlogom ustavnih i drugih izmjena, nešto recimo da tako kažem mala aprilski paket, u kome ćemo pokušati da zaista riješimo nekoliko ovih ključnih pitanja kako bi onda otvorili mogućnost intenzivnog rada na europskim integracijama. Koliko će biti u nekom narednom periodu teško uskladiti vanjsku politiku sa politikom Europske unije? Ona je, kao što ste vidjeli u izjavi predsjednice Ursule von der Leyen, oni smatraju da je ona potpuno usklađena. Ja, naravno, isto kao neko ko živi ovdje i čita, kao i vi, vidite da nije. Znamo da baš i nije. I da baš i nije i da neki ljudi idu, kako rekao, u Moskvu kod Putina i slikaju se s njim, drže govore po narodnim dumama njihovim i tako dalje. Ja se nadam da će nakon ove odluke preovladati svijest kod svih aktera na političkoj sceni u BiH da smo se odlučili za Europsku uniju, da je to pravac koji trebamo ići i da je, kako rekao, održavanje veza sa nekim alternativnim destinacijama u ovom trenutku potpuno kontraproduktivno. Koliko generalno odlazak u Rusiju pojedinih političara i negativne izjave vraćaju Bosnu i Hercegovinu unatrag i utiču na njen evropski put? Pa da vam kažem, naravno da utiču jer stvaraju, kako rekao, stalno jednu tenziju koja je potpuno bespotrebna. Da vam kažem, naša robna razmjena sa Rusijom je manja od razmjene sa nekim afričkim zemljama. 80% naše razmjene sa Europskom unijom i susjedima. I ja pokušam uvijek da kažem ljudima, mislim, malo kao, jel to ima izreka da je Bog izmislio rat kako bi ljude naučio geografiju, a to su ljudi u Srbiji mogli vidjeti kada je ministar Lavrov planirao da ih posjeti u Beogradu, pa je to bilo nemoguće izvesti, nije mogao da preleti preko država koje su prijateljske. Rusija je jedna daleka zemlja, mislim, koja trenutno i u jednom, da tako kažem, političkom ludilu gdje proživljava ponovo neku svoju krizu Sovjetskog saveza i pokušaj povratka u te gabarite koje su imale tada. I stvarno potpuno iracionalno i politički štetno i ja bih rekao ne može završiti nikako drugačije nego totalnim krahom i neuspjehom povezivanja s njima. Evo, još jedno pitanje za kraj, zaduženost entiteta. Znamo da Republika Srpska u tome prednjači, međutim i vlada Federacije Bosne i Hercegovine ponovo se zadužila prije nekoliko dana. Koliko je zapravo transparentno trošenje tih sredstava generalno u Bosni i Hercegovini? Pa vidite, ja se nadam da bar ovaj dio koji se tiče federacije, mi znamo tačno zašto je taj novac namijenjen. Najgora stvar koju možete uraditi jeste da uzmete taj novac da ga potrošite na plaće i neke druge stvari. Ali ako ćete uzeti taj novac pa izgraditi puteve, zgrade, bolnice i tako dalje, to je super projekat koji treba podržati jer se ti krediti sada dobivaju, pogotovo u ovom inflatorno vrijeme, dobivaju po izuzetno povoljnim uslovima i to je zaista svaka vlada koja ne iskoristi tu mogućnost u ovom trenutku, ja mislim, nije mudra. Gospodine Kojoviću, hvala vam najljepša za izdvojeno vrijeme u našoj emisiji. Predrag Kojović, član, zastupnik naše stranke u Zastupničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine, bio je gost u proteklim minutama. Zašto BHRT informiše tačno, kontinuirano i nepristrasno. Objašnjava društvene fenomene. Omogućava javnu debatu o otvorenim pitanjima. Promoviše politički pluralizam. Promoviše društveni pluralizam. Prati ekonomska kretanja i socijalne potrebe građana. Pomaže u razumijevanju regionalnih, evropskih i svjetskih politika. Podržava demokratske slobode i ljudska prava. Štiti pravo na komentarisanje i kritiku. Vaš je prozor u parlamentarni svijet Bosne i Hercegovine. Zato što volimo Bosnu i Hercegovinu. Energetska tranzicija samo je jedan od izazova koji sa sobom donosi Evropska unija. U ovoj oblasti Slovenija je postala jedna od vodećih u Uniji. Bosna i Hercegovina je na samom početku energetske tranzicije. Evo primjera iz kojeg možemo da naučimo.
Laserska obrada metala, robotizovani proces, jedinstveni proizvodi u malim serijama. Ova tehnologija više ne predstavlja toliku prednost za malo preduzeće sa 35 zaposlenih u srcu Slovenije. Dostignuće koje osigurava budućnost nalazi se na krovu. Direktor Sergej Smrkolj u realnom vremenu prati proizvodnju električne energije fotonaponske elektrane koja pokreće mašine. Mi smo 2019. godine preduzeće koje se samostalno snabdjeva sa 50% električne energije. Zapravo razliku 50% kupujemo na tržištu. Zbog energetske krize je cijena električne energije sa 1:1 prešla skoro na 5:1 razlike, tako da je odluka bila ispravna jer preduzeće nije povećalo troškove električne energije. U instalaciju elektrane investirala je energetska kompanija. Otplata kroz potrošnju električne energije garantuje preduzetniku vlasništvo nakon 10 godina. To je tek početak jer razrađuje novi model energetske samoodrživosti. Uključuje veću proizvodnu halu, snažniju elektranu i štedljivije mašine. Ovdje zapravo radimo na smanjenju potrošnje samog postrojenja. Idemo u korak sa vremenom, nabavljamo novu opremu i mijenjamo energetski razred naših mašina. Kompanija se nalazi u regionu Zasavje, u kojem je do prije dvije decenije primarni pokretač ekonomije bio ugalj, a sinonim energetske stabilnosti termoelektrana Trbovlje. 2014. godine 130 megavatna turbina zauvijek je ugašena. Sad se u stvari održava ovu lokaciju za neke razvojne projekte, termoenergetske projekte u vezi obnovljivih virova energije. I radi se još neke aktivnosti koji do nas donose novac. Za zatvaranje Trbovlja ključna je bila odluka građana na referendumu da Slovenija ne gradi novi blok ove termoelektrane. Nastupili su novi izazovi. Sva sredstva koja su bila za to išla su u ove procese zatvaranja. Išla su za, naravno za socijalne programe za rudare, išla su za one radove u rudniku, tako da za samo prestrukturiranje regije nije bilo više onda novca. Bilo je baš boleće za neke radnike koji su ostali bez svega, tako kroz noć ostali bez svega i nisu imali više posla. Gubitak 5000 radnih mjesta i odlazak 10% stanovništva Zasavja direktne su posljedice odustajanja od uglja. Značajnom podrškom Evropskog fonda za pravednu tranziciju, region nastoji da se podigne na ljestvici razvijenosti. Just Transition Fund mi sad vidimo kao neko možnost da se ove greške iz prošlosti malo poprave i da s ovom programom prestrukturiramo regiju od uglja do zelenog, to nam je cilj i to je i u skupnim ciljem i Europske zajednice. 258 miliona eura za dva slovenačka rudarska regiona bit će iskorišteno za podršku energetskoj tranziciji, otvaranju poslovnih zona, edukaciji, ali i za inovativne naučno-istraživačke projekte. This is like a big step forward, but ovo jeste veliki korak naprijed, ali je u isto vrijeme i proces ispravljanja strategije i fondova za ovu strategiju. Rekao bih da će trebati još više sredstava nego što se trenutno obezbjeđuje, jer neće biti dovoljno za sve što se planira uraditi u regionu. Centar za bezugljične tehnologije, koji bi trebalo da počne sa radom 2025. godine, bavit će se razvojem baterija i tehnologije vodonika. Koštaće 30 miliona eura. Evropska komisija je projekat ocijenila kao strateški značajan za transformaciju regije uglja na niskougljeničnu i visokotehnološku. To će biti u stvari prva javna znanstvena institucija u našem regionu. Nemamo ni fakulteta, nemamo ovakvih institucija. Kemijski institut je jedna najvećih, najboljih i najeminentnijih znanstvenih institucija u zemlji, tako da se mi se veselimo ovog projekta. U međuvremenu Zasavje je postalo mjesto najveće do sada izgrađene fotonaponske elektrane u Sloveniji. Izgrađena je na mjestu nekadašnjeg odlagališta šljake iz termoelektrane Trbovlje.
snage 3 MW i planovima za proširenje. Međutim, velike elektrane ne čine srž energetske tranzicije u ovoj zemlji. To su zapravo proizvođači potrošači, prozjumeri. Obezbjeđuju sigurno snabdjevanje i stabilan elektroenergetski sistem. Imamo 800.000 stanova, je ne kuća nego stanova u Sloveniji, a 50.000 će biti tih za samoopskrbu domaćinstva, tako da je to dosta lijep broj. Ključnu ulogu u ovom poduhvatu ima Ekosklad. Ovaj javni fond povoljnim kreditima i grantovima za sufinansiranje ukupne vrijednosti do 130 miliona eura godišnje obezbjeđuje zavidan tempo energetske tranzicije. Grantovi pokrivaju do 50% ulaganja. Mjerama protiv energetskog siromaštva, domaćinstvima u potrebi, plaćena je kompletna investicija. Ovi grantovi su namijenjeni za mjere energetske obnove kao što su zamjena grijnih sistema toplotnim pumpama, bauma bojlerima, solarnim sistemima grijanja, kao i za sve ostale mjere energetske obnove za domove kao što su promjene prozora, izolacija krovova i zidova, postavljanje ventilacije kao i za potpunu obnovu domova. Ekosklad finansira kredite putem podrške banaka i sredstvima od privatizacije, a grantove iz prodaje karbonskih kupona i posebne takse. Main source are energy efficiency tax. Glavni izvor su takse energetske efikasnosti koje smo uveli 2009. godine kako bismo ostvarili cilj energetske efikasnosti. Ove takse se obračunavaju na osnovu računa energetskih potrošača i na godišnjem nivou mi ubiremo oko 40 miliona evra na osnovu ovih oznaka. Nasuprot uvjerenjima da će energetska kriza i rat u Ukrajini izazvati usporavanje, energetska tranzicija u Europskoj uniji ubrzava. Vidljivo je to i u Sloveniji. Samo u 2023. godini Slovenija je izgradila više od 400 MW solarnih elektrana i dostigla ukupno instalisanu snagu od 1,1 GW. Do 2030. godine predviđen je rast do 3,5 GW. Proizvodnja iz solara u 2024. godini premašit će 1 teravat čas električne energije. Iz obnovljivih izvora energije, uglavnom sunca i vode, proizvodit će više od polovine električne energije. No, posla je još mnogo do potpune karbonizacije. Rudnici u okolini Velenja moraju biti zatvoreni, a termoelektrana Šoštanj neće spaljivati ugalj poslije 2033. godine, moguće i ranije. Yeah, I think that Teš thermal plant. Mislim da je za termoelektranu Šoštanj odlučujući moment, jer smo imali toliko financijskih problema tamo. Do toga je došlo dosta kasno, kada je ostatak Europe već znao da će ugalj postati preskup zbog karbonskih kupona. To bi trebalo da prestane i prestaće. Sad, zbog krize energetske, ta godina nije bila produžena, jer je ekonomska cena struje iz termoelektrane Šoštanj veoma visoka, jer uključuje cenu CO2 kupona. Tako da možda će zbog ekonomskih razloga prestati proizvodnja električne energije čak i prije 33. godine. Stručna javnost nema dilemu oko odustajanja od uglja, ali ima koji je sljedeći pravac djelovanja do konačnog cilja dekarbonizacije. Dobitnica Nobelove nagrade za mir i pionirka u istraživanju utjecaja klimatskih promjena, Lučka Kajfeš-Bogataj, vjeruje da Slovenija nema tradiciju i ne treba insistirati na korištenju vjetra. Solarna ima puno bolji potencijal, a posve neiskorišten potencijal mi imamo u geotermalnoj energiji. To bi mogli da iskoristimo u severoistočnom dijelu Slovenije, ne samo za grijanje, nego i za poljoprivredne. Mi bi mogli tamo raslinjake da imamo u većem opsegu, ali to još nije neka u fokusu. Mislim da je u prvoj fazi veoma bitno ne samo koliko ćemo još proizvoditi energije, nego kako ćemo to racionalno i trošiti, kako možemo smanjiti na strani onih koji troše. Velika tema je i potencijalna gradnja novog bloka nuklearne elektrane Krško. Vijek trajanja postojećeg je do 2043. godine. Slovenija će o tome pitati građane na referendumu. U pripremi su prostorni planovi. Polemike su uvijek, pošto je to nuklearna, zbog otpada na jednoj strani, zbog toga što granimo sa Austrijom koja je protiv
Sa druge strane, neke zemlje bi žele da učestvuju na takav ili drugačiji način. Dio nevladinog sektora je protiv nuklearne energije, a novi veliki energetski kapacitet tog tipa, vjeruju, usporio bi proces tranzicije. Zato smo veoma zabrinuti da kada dođe do referenduma, iako dođe do referenduma, to neće biti demokratsko pitanje jer će cijeli proces izgradnje nuklearnog bloka otići toliko naprijed da neće biti moguće da se on obustavi. Problem je ako mi stvarimo neki veliki blok, onda će biti energije puno i ljudi neće promijeniti način života, način proizvodnje, sve će biti kao business as usual, sve po staro. Neće biti toliko tehnoloških preboja, neće biti novih djelovnih mjesta za mlade. Ne? Tako da s ove strane, sociološke strane, nije najbolje rješenje. Ne? Veliki problem do potpune karbonizacije mogla bi biti transformacija saobraćaja. Zbog toga Slovenci sumnjaju da će prije 2050. Okončati proces dekarbonizacije, iako postoje takve optimistične procjene. Znate gdje je tranzicija, gdje je lokacija Slovenije na raskrču tih saobraćajnih puteva ispod zapad, sever, jug, i ogromno imamo transporta preko Slovenije svi i zbog toga je to nemoguće. Imamo 40% naše sve ukupne energije je benzin i dizel, tako da to je nemoguće zamijeniti za bilo šta. Također, u našem nacionalnom energetskom i klimatskom planu stoji da će 73% redukcije emisije gasova biti ostvareno kroz domaćinstva, dok u isto vrijeme industrija to neće uraditi tako ambiciozno. Iz moje perspektive, to je problem. Planeta nas neće čekati. Klimatske promjene su realnost. Pritisnuti smo da razmislimo da li energija mora biti komercijalna ili dobrobit za društvo. Geografski položaj tjera nas da budemo brži. Centralna Europa i Južna Europa bi mogle i puno više biti zainteresirane da naprave ovu promjenu u zelenu energiju i brže nego i sever. Tako da ja stvarno mislim da je ovdje jedan moment koji nije ni slovenački, nije ni samo od Bosne i Hercegovine, nego je zajedni koje moramo surađivati i naći ukupne rješenja. Ovakve poruke govore da Slovenci razvijaju način života svjesni opasnosti koje vrebaju. Vjeruju da su krenuli pravim putem, iako je trasa prilično duga. U nastavku govorimo o najavama otvaranja rudnika litijuma u opštini Lopare. Kolike su opasnosti po okolinu i građane na području gdje se vrši rudarenje litijuma, a koliki su benefiti? Detaljnije će naš kolega Samir Kahrović sa gostom. Krajem prošle sedmice u Tuzli je održana javna tribina u organizaciji nekolicine nevladinih organizacija posvećeno aktualnom problemu iskopavanja rude litija na planini Majevici, tačnije na području opštine Lopare. Nakon ovog profesor Tihomir Knežiček, redovni profesor na Rudarsko-geološko-građevinskom fakultetu u Tuzli, objavio je jedno interesantno otvoreno pismo na jednom od lokalnih portala gdje je zamirio organizatorima da nisu na ovu tribinu pozvali dovoljno kompetentne sagovornike, dakle stručnjake, koji bi građanima zaista i dali adekvatne informacije kada govorimo o ovom problemu. Do toga BHT1 danas ugošćuje profesora doktora Tihomira Knežička ovdje na Rudarskom fakultetu u Tuzli i prije čega ću vas zamoliti da nam pojasnite zašto je bilo potrebno da vi ovako reagujete. Dakle, bili ste i na ovo i na nekoliko prethodnih tribina. Šta se to dešava, dakle, u ovom cijelom procesu kada govorimo o problemu litija? Bio sam učesnik na eto, dvije tribine, a putem medija sam imao priliku da pratim dešavanja u Zenici, u Doboju, Petrovu, gdje su se održavale te tribine u organizaciji različitih nevladinih ekoloških organizacija. U Tuzli je Karton revolucija organizovala tu tribinu na kojoj su bila četiri govornika. Dva govornika su bili sa šumarskih fakulteta Beograd i Sarajevo, jedan govornik je bila hemičarka ili tehnolog iz Beograda i bio je političar jedan ekološkog pokreta iz Srbije, odnosno iz Beograda. Moja osnovna zamjerka bila zašto nije bilo rudarskih ili geoloških stručnjaka
iz Bosne i Hercegovine, odnosno iz Tuzle konkretno, zato što se radi ipak o mjestu koje je srce rudarstva, gdje je rudarski fakultet, rudarska srednja škola, i u ostalom tu su osobe koje mogu da daju doprinos toj tematici sa stručnog aspekta, a ne sa aspekta onog koji se na tribinama nastoji da prikaže kao borba za zaštitu okoliša. Naravno, svi smo mi za zaštitu okoliša i niko ne spori, ali sporimo način na koji se pokušava problem konkretno istraživanja i eksploatacije litija postaviti kao neki problem koji je jako negativan za Bosnu i Hercegovinu, za društvo, za stanovnike regija gdje se planiraju rudnici i slično. Upravo zbog ovog vašeg stava i mi razgovaramo na ovu temu, dakle u ovom terminu u našoj emisiji BHT1 Uživo, i zamolit ću vas koliko možete laički jasnije našim gledalcima pojasnite, prije svega kada govorimo o iskopavanju rudi litija, koja znamo koristi se kao baterije u autoindustriji, dakle u prenosnim računalima, decenijama se koristi, ali kakva opasnost prijeti za sredinu, za zajednice na područjima na kojima se ta ruda iskopava? Litij je hemijski element faktički, ali on se dobiva na različite načine. Ima 6, pa čak i više različitih opcija kako se dobija litij. Od termalnih voda, na primjer, do klasičnog načina eksploatacije metodama površinske i podzemne eksploatacije. Moja oblast je, da tako kažem, metoda površinske eksploatacije, gdje se u većini slučajeva u svijetu, svjetskim govorim okvirima i primjerima, koristi upravo eksploatacija površinskim putem, gdje se koristi klasična mehanizacija, veliki bageri, kašikari uglavnom, koji utovaraju materijal u kamione i ti kamioni dalje taj materijal najčešće u drobilice prebacuju da bi se on izdrobio, da bi postao fin, i tek nakon toga ta ruda ide u dalju preradu. Postavlja se naravno tehnološki pitanje. Da li kada govorimo o loparama konkretno, da li se govori o ovom površinskom načinu eksploatacije rudnika, rudi litija? U loparama se ne govori ni o čem u smislu načina eksploatacije, jer ja sam upravo to postavio kao, da ne kažem, mogu reći pitanje, jer na njega nema odgovora. U ovoj fazi je urađeno samo istraživanje. Istraživanje je urađeno sa oko 50 bušotina, koje su dijelom već i zatrpane, da tako kažem, i što je vrlo bitno, oni koji god su protivnici istraživanja mogu da odu tamo i da vide kakvi su efekti tih istražnih radova. U zagradi ništa dakle, ne zna se još uvijek metod eksploatacije. Ne zna. Po mojim saznanjima, ovo je faza koja tek treba da dokaže da li se uopšte taj litij isplati otkopavati. Jer su oni predstavili na gradskom vijeću, odnosno općinskom vijeću Lopare. Da postoji značajno ležište. Jest, ima ležišta, to je potvrđeno. Dakle, firma koja je radila istražne radove je potvrdila, s tim što treba imati u vidu da od nekoliko ruda litijum je jedan od njih elemenata sa izuzetno malim procentom. Što znači da oni neće u stvari to otkopavati zbog litije, nego zbog drugih elemenata, metala. A litij će doći najvjerojatnije kao, eto... Ova površinska eksploatacija, ako se bude radilo o njoj, koliko je ona opasna za okoliš, za zrak, za vode? Površinska eksploatacija ima jednu osnovnu manu, nedostatak, a to je degradacija tla. To znači da će se na jednom prostoru napraviti velika rupa. To mi možemo da vidimo kao i svaki drugi rudnik. Dakle, rudnik boksita, rudnik uglja, ili čak, što je mnogo bliži nama, svaki kamenolom koji srećemo i vidimo radi na tom principu. Dakle, ono što imamo, je potrebno... Dakle, ono vizualnu degradaciju zemljišta. Tako je, vizualnu degradaciju, to je prva stvar. Međutim, treba imati u vidu, a to se... Gdje su veće opasnosti kada govorimo o loparama? Taj neki drugi metod eksploatacije. Treba to ne bi se ja usudio da kažem da li je neki drugi bolji ili prihvatljiv, jer se ništa ne zna. Zavisi sve od rezervi, zavisi od kvaliteta, i to će opredijeliti onog ko eventualno bude se odlučio za eksploataciju ili otvaranje rudnika,
onda će se procjenjivati. Možda će čak biti podzemna eksploatacija, možda će biti ovaj... Ako bi bila podzemna, šta u tom slučaju, kakve su posljedice? Isto, malo su blaže posljedice, zato što nema vidljive degradacije, ali se javljaju dole prazni prostori ispod zemlje, jel, kako se otkopava materijal, i onda naravno u rudarskim zakonima, po rudarskoj praksi, i ti se prostori zapunjavaju. Dakle, kad dođe završetak eksploatacije, ti prazni prostori se zapune i onda više nema, na primjer, potencijalnog sliganja tla. Isto je tako u površinskoj eksploataciji, da ne bude zabune. Jer... U ovom procesu, kada govorimo, dakle, od rude do baterije, do litijuma u tom čistom obliku kojem ga mi susrećemo i koristimo, gdje su ti kritični momenti? Je li to faza ekstrakcije iz rude ka litijumu? Je li ona najopasnija po čovjekovu okolinu? Faza... I može li ta faza biti realizovana ovdje u Bosni i Hercegovini? Ovako, imaju dvije osnovne, da ne kažem, razlike. Jedna je razlika ako se vadi putem bušotina. E tu postoji opasnost zato što se mora miješati, koristiti sumporna kiselina i još neki drugi elementi da bi se izvršila ekstrakcija rude litija koja je pod zemljom. I tu postoji naravno mogućnost da dođe do prodora tih štetnih komponenti u okolno tlo, eventualno zagađenje vode. Kad je u pitanju površinska eksploatacija, onda tu nema nekih štetnih uticaja osim za onaj ambijent, odnosno samu tu prirodni ambijent, odnosno okoliš. U smislu vidljivosti, ali nema, na primjer, štetnog uticaja na ljude, nema štetnog uticaja na vodu ili na nešto drugo. Vi ste svjesni ovoga što se dešava, dakle, kao procesa energetske tranzicije u EU, za nekih 10-11 godina prestaće se proizvoditi automobili sa unutrašnjim sagorijevanjem. Brisel, prema onome što govori šefica Europske komisije, dakle, ima to opredjeljenje da ne bude toliko Europska unija ne bude zavisna od Kine. Dakle, pokušat će se ova ležišta koje postoje na evropskom kontinentu eksploatirati. Da li tu možda u ovom momentu postoji neka, vidite li neku prijetnju da bi male države poput Bosne i Hercegovine, Srbije na neki način sa ovakvim vlastima bile primorane da je eksploatiraju rudu litija? Rudarstvo generalno, bez obzira je litij ili je željezo ili ugalj, sad se uvijek stavlja u neki kontekst da nama stranci dolaze, uzimaju... Bez te politike, bez toga ne može. Razumijem ja i to. Ali evo imamo mi primjer, na primjer, da lokalne firme to rade. Evo primjer rudar. Tuzlanski radi, ima rudnik magnezita, jako lijepo rade. Znači nije to isključeno. A o njemu se i ne čuje. Molim? O njemu se ništa i ne govori. Ne čuje. Pa normalno se ne govori, nego se govori o potencijalnim rudnicima. Jer mi u suštini nemamo, evo trenutno jedino rudnik Varaša koji je aktuelan jer je otvoren. Ali ne treba zaboraviti da je otvaranje tog rudnika trajalo godinama. Tako da ovo što mi danas govorimo o litiju u eksploataciji, pa te pripreme će potrebati najmanje 4 godine. Da li vidite opasnost da ipak mi budemo na neki način primorani da otvaramo te rudnike? Pa ja mislim da će to, ja ću svoje lično mišljenje, da je to korisno za Bosnu i Hercegovinu. Iz prostog razloga što će biti mogućnost zapošljavanja ljudi. A kada zbrojimo opasnosti, rizike od te dobrobiti, gdje smo mi tu? Evo, ako bude prerada, onda smo u problemu. Ako bude eksploatacija, samo izvoz, možemo koristiti. I izvoz te rude na neke druge destinacije? Naravno, pa evo, ja ću reći konkretan primjer. Kanada je tamo negdje 9-10 po proizvodnju litijuma. Kompletnu proizvodnju prodaje, odnosno izvozi Kina, Francuska, i ima još jedna zemlja, ne mogu se sjetiti. Što znači, oni uopšte ne prerađuju litij u svojoj zemlji, tako ne moramo ni mi prerađivati ovdje. Dakle, vi se zalažete za upravo jedan ovakav pristup? Naravno, ja, jer to ništa neće remeti, da tako kažem. Ništa neće remeti, to je razvoj rudarstva i koji će imati jedinu posljedicu rudarstvo. Ali što se tiče prerade, to je jedna sasvim druga stvar. I tu ja ne bih ulazio, to su ipak... tehnološki profesor, hvala vam najljepše na odvojenom vremenu i nadam se da smo uspjeli makar dijelom približiti, dakle, našim gledaocima ovaj problem, pojasniti možda neke stvari. Naš gost u emisiji BHT1 uživo ovdje u Tuzli na Rudarsko-geološko-građevinskom fakultetu bio je profesor Tihomir Knežiček.
nastavku se selimo u informativni desk BHT1. Tamo nas čeka kolega Ivan Katavić sa najnovijim pregledom vijesti. Ivane, dobar dan. Zdana, dobar dan tebi i dobar dan našim gledateljima. Europsko vijeće je dalo zeleno svjetlo za otvaranje pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Šefovi država, vlada i država članica odlučivali su jučer o početku pregovora na osnovu preporuke Europske komisije, koja je prošlog tjedna objavila izvješće u kojem je zaključila da Bosna i Hercegovina u dovoljnoj mjeri ispunjava uvjete za otvaranje pregovora. Iz Europskog vijeća poruka je kako je Bosna i Hercegovina mjesto u europskoj obitelji, ali kako predstoji naporan rad kako bi Bosna i Hercegovina napredovala na tom putu. Odluka da se započnu pristupni pregovori sa Bosnom i Hercegovinom veoma je bitna. Evropa je kontinent mira i stabilnosti, tako da je važno da ne izgubimo ljude Zapadnog Balkana. Podržavam odluku da se započnu pregovori sa Bosnom i Hercegovinom. Bosni i Hercegovini su potrebni podrška, solidarnost i empatija da bi mogla unaprijediti reforme koje će joj omogućiti da uđe u Evropsku uniju. Povodom odluke Europskog vijeća iz naše zemlje pristižu brojne reakcije. Gotovo svi politički predstavnici pozdravili su odluku, a ujedno i čestitali na svim uloženim naporima. Europski put Bosne i Hercegovine ne postoji zbog toga da bi neki pojedinci slabili našu državu. Kretanje ka članstvu u Europskoj uniji mora biti u funkciji izgradnje stabilne, evropske i funkcionalne države. Zato otvaranje pregovora s Evropskom unijom treba označiti kraj antidejtonske i separatističke politike. Ovo što jeste potvrda da dejtonska struktura Bosne i Hercegovine funkcioniše, da njen sastav od dva entiteta i tri konstitutivna naroda može da bude propulzivan i da je Evropsko vijeće, koje jučer zasjedalo, kao jedan od najvećih autoriteta Evropske unije potvrdilo upravo takvu jednu strukturu i da nema potrebe odustajati od bilo kakve strukture, pa ni promjena Ustava u tom pogledu, i mi smo to lekciju naučili. Vidite, Makedonija, pogledajte gdje je Crna Gora, pogledajte gdje je Srbija, jedni su 12 godina u ovom statusu, drugi su 14 godina u ovom statusu, mi trebamo pokazati da možemo to vidno skratiti, to se samo od sebe neće desiti. Morat ćemo međusobno razumjeti što je Bosna i Hercegovina, da je konstitutivnost zaglavni kamen Bosne i tu ustavni zaglavni kamen Bosne i Hercegovine, i kad to razumijemo, onda će nam biti lakše se dogovarati, praviti kompromise, prije svega za Bosnu i Hercegovinu. Jedan od prioriteta koji će na putu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji nadležne državne institucije morati riješiti jeste i stabilan javni RTV servis Bosne i Hercegovine. To se navodi i u izvješću koje je Evropska komisija uputila Evropskom vijeću uoči sjednice i odluke o otvaranju pristupnih pregovora. Nadležni obećavaju rad na izradi novog zakona. Moramo donijeti novi zakon, taj zakon mora imati parametre koje će prihvatiti svi u političkom životu Bosne i Hercegovine. Mi imamo zakon koji se trenutno ne primjenjuje, imamo tužbe koje su, na primjer, BHRT protiv RTRS-a i tako dalje. Znači, mi da bi sada imali stvarno stabilan, a tek onda možemo razgovarati o kvalitetnom javnom servisu, moramo imati zakon kojeg će se svi pridržavati. I bez Evropske unije i bez njihovog zahtjeva naša obaveza je stabilan javni servis, pogotovo državni emiter, naravno i entitetski su jako važni, nećemo uzdrmati ničim federalnu televiziju, a BHRT-u moramo obezbijeti stabilnost, i ne samo stabilnost, nego potencijal za dalji razvoj. To će biti sigurno jedan od imperativa naših politika. Rusija i Kina uložile su veto na rezoluciju Ujedinjenih naroda koju su predložile Sjedinjene Američke Države, a koja poziva na trenutačni održivi prekid vatre u ratu Izraela i Hamasa u Gazi kako bi se zaštitili civili i omogućila isporuka humanitarne pomoći za više od 2 milijuna gladnih Palestinaca. Svoje glasove u 15-članom vijeću sigurnosti za je dalo 11 članova, 3 protiv i 1 suzdržan. Tri zemlje stalne članice, Rusija, Kina, kao i rotirajući član Alžir, glasale su protiv. Predstavnici Gvajane su ostali uzdržani.
Vjerujemo da se u palestinsko-izraelskom pitanju moraju poštovati historije i činjenice. Moraju se slušati i poštovati stavovi i glasove arapskih zemalja. Mora se postići što prije prekid vatre i okončanje rata. Mora se olakšati humanitarna situacija i promovisati implementacije rješenja od dvije države. Predstavnici Ustavnog suda Bosne i Hercegovine održali su u Sarajevu konferenciju za novinare na kojoj je predstavljen rad ove pravosudne institucije. Predsjednica Ustavnog suda Bosne i Hercegovine Valerija Galić izjavila je kako ovaj sud radi u specifičnim okolnostima u kojima je onemogućen rad Velikog vijeća koji gotovo u potpunosti odlučuje u predmetima iz apelacione nadležnosti, odnosno po apelacijama građana. Već 17 mjeseci sud može odlučivati isključivo u plenarnoj sjednici koju trenutno čini troje domaćih i tri međunarodna suca. Ovakva situacija i posljedice koje će iz nje proizaći su vrlo ozbiljne, a nažalost najneposrednije će ih osjetiti građani. Najbrojniji predmeti koje sud ima u radu su takozvani apelacioni predmeti, odnosno predmeti u kojima se građani, fizička i pravna lica obraćaju Ustavnom sudu kada smatraju da su im odlukama redovnih sudova povrijeđena prava i slobode koje garantira Ustav Bosne i Hercegovine. Neprekidni i kontinuirani napadi na međunarodne suce, s druge strane, nepostojanje volje da se izaberu domaći suci. I oni koji žele da eliminiraju međunarodne suce iz Ustavnog suda, u stvari, kada ne izaberu domaće suce, umjesto onih kojima prestane mandat, oni ne žele da rade domaći suci. Jer da je izabrano troje domaćih sudaca, sud bi mogao raditi u Velikom vijeću. Jelena Trivić, predsjednica Narodnog fronta, podnijela je kaznenu prijavu protiv ministrice financija Republike Srpske Zore Vidović okružnom javnom tužiteljstvu u Banja Luci. Razlog, kaže Trivić, osnovana sumnja zlouporabe službenog položaja i pribavljanja protupravno imovinske koristi od kompanije Prointer, čime je, kako tvrdi, oštetila proračun Republike Srpske. Tvrtka Prointer ima zaključen ugovor sa vladom Republike Srpske o nadzoru priređivača igara na sreću. Taj posao građane košta 15 milijuna maraka godišnje, a ugovor je potpisan na 10 godina. U Srbiji sličan je posao košta 3,6 milijuna, a Srbija je veće tržište, rekla je Trivićeva. Kantonalni sud u Tuzli potvrdio je optužnicu kantonalnog tužiteljstva protiv Samela Ćatića iz Lukavca zbog osnovane sumnje kako je krajem srpnja 2023. godine u mjestu Tumare kod Lukavca ubio Jovanku Đurić. Na prijedlog postupajućeg tužitelja produžena mu je mjera pritvora za još 2 godine. Tužiteljstvo je istragu u ovom predmetu obavilo u suradnji sa sektorom kriminalističke policije Ministarstva unutarnjih poslova Tuzlanskog kantona. Rudari zeničkog rudnika mrkog uglja nastavljaju sa radničkim neposluhom koji je počeo 6. siječnja. Unatoč datim obećanjima na prošlotjednom sastanku u Kaknju sa Elektroprivredom Bosne i Hercegovine o isplati plaća za siječanje i osiguranju toplog obroka koji je trebao biti isplaćen danas, dogovor nije ispoštovan. Iz Upravnog odbora Samostalnog sindikata djelatnika najavljuju odlazak u Sarajevo 27. ožujka, potvrđeno je za BHRT. Plaće za prosvjetne radnike sa višom školom koji rade isti posao kao i ljudi sa visokom stručnom spremom u Republici Srpskoj moraju biti povećane u prosjeku 200 maraka. Ovo je zahtjev sindikalaca koji su danas uputili resornoj entitetskoj ministrici, ali bez konkretnog odgovora. Prva 3 mjeseca koja se odnose na izvršenje proračuna nisu parametar na osnovu kojeg je moguće pregovarati o povećanju plaća za bilo koju instituciju. Istakla je ovo Željka Stojičić, ministrica prosvjete i kulture Republike Srpske, nakon sastanka sa predstavnicima sindikata obrazovanja. Primanja i plate radnika sa višom školom, odnosno ljudi koji rade potpuno isti posao, kao i ljudi sa visokom stručnom spremom, imaju mnogo manje plate. Takvih ljudi imamo do 1000
i sindikat insistira, a i u prethodnom periodu smo insistirali na tome da se i njihove plate povećaju, da ta razlika u platama bude minimalna. Ono što smo se sporazumjeli i dogovorili jeste da će usklađivanje nastaviti i ove godine sa 1.1.2025. i konačno sa 1.1.2026. kada očekujemo završetak procesa koji je počeo još potpisivanjem protokola iz 2017. godine. Toliko u ovom pregledu vijesti, ostanite i dalje uz naš program. Dragi građani i građanke, od 1. marta nastavlja se naplata RTV takse. Na računima Elektroprivrede BiH ponovo će biti iskazana RTV taksa kojom omogućavate neometan rad radiotelevizije Bosne i Hercegovine. Hvala što plaćate RTV taksu. Kako je stanje na cestama i graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini, saznaćemo u nastavku. Zato idemo do informativnog centra Bihanka. Tamo nas čeka Ksenija Selimović. Ksenija, dobar dan. Dobar dan, Zana. Lijep pozdrav vama, dežurnoj ekipi i naravno vašim gledateljima. Petak je kraj radne sedmice i mogu se očekivati guže na gradskim saobraćajnicama kao i na prilazima gradovima. Ja ću izdvojiti dionice na području Tuzle, gdje je u poslijepodnevnim satima došlo do saobraćajne nezgode, tačnije udaren je pješak na području Brčanske Malte, tako da je ovdje saobraćaj obustavljen. Vozila mogu saobraćati lokalnim ulicama. Kolovoz je pretežno suh, ali i dalje upozoravamo na učestale odrone na brojnim dionicama i savjetujemo oprezniju vožnju. Zbog radova na rušenju tunelske cijevi na magistralnom putu Sarajevo-Foča, dionici Dobro polje Miljevina, saobraćaj je obustavljen. Dok traje obustava, putnička i teretna vozila do 20 tona koriste alternativni pravac preko Grepka. Putnička vozila kao i teretna vozila do 12 tona mogu koristiti i pravac Sarajevo-Rogatica, Ustiprača-Goražde-Foča. Zbog neophodnih radova saobraćaj je obustavljen za sve kategorije vozila i na mostu na ulazu u Sanski most iz pravca Ključa, kao i na ulaz Neum, na magistralnom putu Stolac Neum i preusmjeren na obilaznice. Radovi se izvode i na Sarajevskoj obilaznici, dionici Sarajevo-Sjever, Sarajevo-Zapad, zatim na magistralnim putevima Žepče-Zenica, Jablanica-Potoci, Tačin-Draštelica, Čevljanovići-Nišići, Grude-Vitina i Bijeljina-Rača, kao i na sjevernom ulazu u Mostar, te na kružnom toku na ulazu u Bosansku Gradišku, a na mjestima izvođenja radova saobraća se usporeno. Pojačan je promet vozila i duga je kolona na ulazu u Bosnu i Hercegovinu, na graničnom prelazu Velika Kladuša. Na ostalim graničnim prelazima putnička vozila za sada ne čekaju duže od 30 minuta. Svima koji putuju želimo sretan put, a vama i vašim kolegama ugodan ostatak dana. Ksenija, hvala, pozdrav za ekipu iz Bihanka. Pred kraj emisije vraćamo se na vijesti dana. Evropsko vijeće je dalo zeleno svjetlo za otvaranje pristupnih pregovora s Bosnom i Hercegovinom. Datum pregovora zavisit će
od brzine kojom Bosna i Hercegovina bude provodila reforme. Jedan od prioriteta koji će na putu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji nadležne državne institucije morati riješiti jeste i stabilan javni RTV servis Bosne i Hercegovine. To se navodi i u izvještaju koji je Evropska komisija uputila Evropskom vijeću uoči sjednice i odluke o otvaranju pristupnih pregovora. Nadležni obećavaju rad na izradi novog zakona. Moramo donijeti novi zakon, taj zakon mora imati parametre koje će prihvatiti svi u političkom životu Bosne i Hercegovine. Mi imamo zakon koji se trenutno ne primjenjuje, imamo tužbe koje su, na primjer, BHRT protiv RTRS-a i tako dalje. Znači, mi da bi sada imali stvarno stabilan, a tek onda možemo razgovarati o kvalitetnom javnom servisu, moramo imati zakon kojeg će se svi pridržavati. I bez Evropske unije i bez njihovog zahtjeva naša obaveza je stabilan javni servis, pogotovo državni emiter, naravno i entitetski su jako važni, nećemo uzdrmati ničim federalnu televiziju, a BHRT-u moramo obezbijeti stabilnost i ne samo stabilnost nego potencijal za dalji razvoj, to će biti sigurno jedan od imperativa naših politika. Dragi građani i građanke, od 1. marta nastavlja se naplata RTV takse. Na računima Elektroprivrede BiH ponovo će biti iskazana RTV taksa kojom omogućavate neometan rad radiotelevizije Bosne i Hercegovine. Hvala što plaćate RTV taksu. Evropska unija otvara vrata Bosni i Hercegovini. Jesmo li spremni za početak pregovora o članstvu u evropsku porodicu i pod kojim uslovima? Zatvaramo li konačno dejtonsku fazu i počinjemo li briselsku? Šta je ispunjeno od 14 prioriteta? Šta naša država još treba uraditi kako bi integracija u uniju bila brža, efikasnija, potpunija? Specijalna dijaloška emisija Evropa zove A gdje smo mi na našem je programu od 19 sati i 45 minuta. Ne mijenjajte kanal jer od 18 sati počinje novo izdanje emisije Konačno petak. Urednica Maja Miralem upoznat će vas sa sadržajem ovosedmične emisije. Pozdrav tebi i svim gledaocima emisije BHT1 uživo. Nadam se da nećete mijenjati kanal jer vas uskoro pozdravljamo iz studija emisije Konačno petak. A večeras, dame i gospodo, najavljujemo premijeru predstave Malograđanska svadba koja će se desiti večeras na sceni Kamernog teatra 55 i zbog toga nam u studiju stiže proslavljeni reditelj Paolo Mađeli, ali i dio glumačke postave sjajni dvojac Maja Izetbegović i Ermin Bravo. Također u našoj emisiji večeras svoju novu pjesmu, novi singl promoviše mlada i talentovana Dunja Fazlić. Tu je kao i svakog petka neizostavni dio emisije Konačno petak naš bend muzičke produkcije BHRT-a. Iskreno se nadam da je ovo dovoljno razloga da i večeras zadobijemo vaše povjerenje i da budete uz televiziju Bosne i Hercegovine. Vidimo se uskoro. Toliko za danas. Želim vam prijatan vikend i vidimo se naredne sedmice.